Svake srijede tokom novembra mjeseca u Tesliću će biti organizovani preventivni pregledi u cilju borbe protiv moždanog udara u većim terenskim ambulantama. Prva na spisku bila je Čečava, gdje su pacijenti danas bili u mogućnosti da se pregledaju, ali i da dobiju korisne savjete od ljekara. Imam visok pritisak, pa mi je sada propisao lijekove, promijenio da idem da kupim drugi, a tu imam pritisak odavno visok. Idete li redovno na kontrole? Idem redovno i redovno pijem tablete. Pijem tablete 3 puta dnevno za pritisak. Pridržavate li se savjeta ljekara? Pridržavam normalno. Rekao mi da ne jedem stvarno, ne jedem masno. Što se tiče doktora, kod doktora sam bio, imao sam problema s mojim roditeljima, inače imao su problema sa krvnim sudovodstvom moždanim, pa preporučio mi je da tablete poveća za visok tlak. Ljekari tvrde da Teslić ima tu sreću da za razliku od nekih drugih opština ima kadar koji je potreban da bi se slične aktivnosti provodile tokom cijele godine. Tako je većina pacijenata koja je danas pokucala na vrata ambulante od ranije poznata ljekarima koji brinu o njihovom zdravlju u kontinuitetu. Cilj je smanjiti rizike od moždanog udara, što se redovnim radom sa pacijentima i medijskim dobrim i pametnim pristupom može postići. Prije svega tu se misli na redovne kontrole, higijensko-dijetetski režim u svakodnevnom životu, a tek na trećem mjestu tu dolazi upotreba lijekova, jer kad dođemo već do lijekova, onda je to već postoje ozbiljni simptomi bolesti. Već naredne 2 srijede pacijenti će moći da se pregledaju u Pribiniću, Buletiću i Blatnici, kao i u samom domu zdravlja u Tesliću. Ljekari poručuju da svi oni pacijenti koji nisu bili u mogućnosti da se pregledaju u sklopu ovih preventivnih aktivnosti, to uvijek mogu uraditi redovnim putem. A zbog velike zainteresovanosti pacijenata postoji mogućnosti da se ove preventivne aktivnosti produže.